Selam aleykum. Ja moram kazati da sav bošnjački narod i sva čestita i slobodna Bosna i Hercegovina može i treba biti ponosna na ovo što se događa u Zenici u ovim ramazanskim divanima, a za šta velike zasluge nosi Međlis islamske zajednice Zenica i muftijstvo Zeničko. Zato je Zenica po mnogo čemu duhovna metropola Bosne, jer ovdje ima po najviše slobodnog bošnjačkog aktivizma i patriotizma. Ujedno zahvaljujem se muftiji magistru Ejubu Efendiji Davutoviću što me je pozvao i dao mi mogućnost da budem dio ove sjajne bošnjačke i bosansko-hercegovačke priče, gdje u vremenu i ambijentu neslobode i bošnjačkog porobljeništva svjedočimo da smo slobodni i svjedočimo da naše žrtve neće biti uzaludne. Evo nas, dragi moji, u 11. julu. Evo nas 20 godina nakon genocida u Srebrenici. Evo nas zarobljenih i porobljenih od onih koji su ubijali po Srebrenici, po Prijedoru, po Foči, po Višegradu. Evo nas u stanju neslobode. Zašto? Zato što naša djeca u našim školama, a naše škole su odbranjene šehidskom krvlju, u tim našim školama ne smiju da uče o tome šta se dogodilo u Srebrenici. Naša djeca nemaju historijski čas o Srebrenici. Naša djeca ne smiju da se ponose šehidima koji su dali živote za slobodu Bosne i Hercegovine. Šta je to, dragi moji, nego porobljena Bosna i Hercegovina? Šta je to nego porobljeni bošnjački narod? Ako mi ne smijemo svoju djecu da odgajamo onako kako mi hoćemo, ako naše škole, koje su odbranjene životima najboljih bošnjačkih sinova, su zarobljene škole, kakav to život mi danas živimo? Ako naša djeca i ako naša omladina odrastaju daleko od istine onome što se nama dogodilo. Pazite, mi smo manjina ovdje. Većina bošnjačkog naroda je udaljena od ovih istina. Ja dolazim iz grada u kome se vrijeđaju majke Srebrenice kad izađu svakog 11. u mjesecu. Ko ih vrijeđa? Vrijeđaju ih oni koji su rođeni u bošnjačkim porodicama, a čije identitet i čiji je duh otet pod diktatom okupacije, medijske okupacije, gdje gubimo svoj identitet kao narod i gdje se u našu formu, u naše ime useljava nešto drugo. A to je da danas ne razumijemo zašto nam se događalo to što nam se događalo i što danas kao narod koji je pretrpio genocid i preživio genocid nemamo reflekse za samoodržanje. Vidite, u Bosni i Hercegovini slobodno djeluje četnički ravnogorski pokret. U Bosni i Hercegovini se oružane snage Bosne i Hercegovine postrojavaju rame uz rame sa onima koji su ubijali po Srebrenici. I na to politički establishment šuti. Na to šute nezavisni mediji, takozvani, o tome se ne govori. I od nas se još traži, evo prije dva dana u novinama je to izašlo, da se pomirimo sa hapšenjem Nasera Orića. Pazite, ako mi kao narod sebi dozvolimo da nam uhapse Nasera Orića i da ga strpaju u zatvor, mi ćemo biti zatvoreni. Cijeli narod će biti zatvoren
ako sebi dozvolimo da Naser Orić bude zatvoren. Jer to se hapsi žrtva. To se hapsi ona žrtva genocida u Srebrenici. Ako mi na to odšutimo, a odšutili smo mnogo toga već. Jel Abu Hamza jedini zatvorenik u Evropi koji leži u zatvoru 7 godina u ovoj državi Dejtonskoj bez ikakve krivice, bez ikakvog pravnog slova? Jel mi šutimo na to? Šutimo. A ko je to zatvoren kad je zatvoren Abu Hamza i Imad al-Husin? Pa svi smo mi zatvoreni. Kad bude zatvoren Naser Orić, ne do Bog, svi ćemo mi biti zatvoreni. Kako konačno ne razumijemo da se ne može moja sloboda braniti na mom kućnom pragu. Moja sloboda se brani na tvome kućnom pragu i tvoja sloboda se brani na mome kućnom pragu. Ako ne bude te solidarnosti među nama, nama će se ponoviti to što se događalo 92. do 95. godine. I kažem, mnoge stvari smo već prešutjeli, računajući to se mene ne tiče. Koliko je bosanskih očeva, bošnjačkih očeva, očeva naše djece, koji su došli iz islamskih zemalja da brane Bosnu i Hercegovinu i da brane bošnjački narod, koliko je tih očeva protjerano iz ove zemlje i koliko naše djece, bošnjačke djece, odrasta bez tih svojih očeva. Zar nas to ne boli? Što je ova država proizvela stotine jetima, stotine siročadi, otjeravši njihove očeve. Sve je to jedna strašna nepravda koju mi živimo danas u Bosni i Hercegovini i o kojoj upravo treba govoriti kada obilježavamo 20. godišnicu genocida u Srebrenici, zato što se genocid nad Bošnjacima nastavlja. Evo nas pred popisom, odnosno rezultatima popisa. 230.000 ljudi treba da bude zbrisano sa lica zemlje Bošnjaka, da ih nema. Jer živimo nastavak genocida kroz to da se bošnjačkoj djeci upisuje u svjedočanstva nepostojeći bošnjački jezik. A kada ti neko priječi tvoje pravo na identitet, a nema identiteta bez jezika, onda ti priječi pravo da budeš to što jesi i ono tebe traži da budeš to što nisi. Šta je to nego nastavak genocida? Ko taj genocid podržava? Podržava Dejtonska država. Ko čini tu Dejtonsku državu? Pa čine oni koji su ubijali Bošnjake od 92. do 95. godine i koji su sada okupirali ključne mehanizme te države. Je li to država za koju su se borili najbolji bošnjački sinovi? Nije. Oni su se borili da opstane bošnjački narod, da bošnjačka djeca uče bosansko-hercegovačku historiju, da imaju pravo na nacionalnu grupu predmeta, da čuvaju svoj identitet, da budemo slobodni. Zbog toga, kada govorimo o 20. godišnjici genocida nad Bošnjacima, ne možemo da o tome govorimo, a da ne razmotrimo koliko smo to mi danas slobodni ili koliko smo to mi danas porobljeni. Međutim, iako je stanje u ovom smislu kritično, izlaza ima ako izlaz hoćemo da vidimo. Svi vi znate šta se događalo vezano za rezoluciju, pokušaj da se usvoji rezolucija Vijeća sigurnosti o genocidu u Srebrenici. Svi znate da je Rusija uložila veto. I znate da je 10 zemalja podržalo tu rezoluciju. Znate za rezoluciju, evropsku rezoluciju. Znate za mnoge rezolucije koje zapravo govore da nikada čovječanstvo oko nekog pojma nije bilo toliko solidarno i jedinstveno kao što je pojam genocida u Srebrenici. I to što se dogodilo u Ujedinjenim nacijama, to što srbijanski premijer Vučić slavi to kao svoju pobjedu, zapravo je veliki poraz, jer nama to nije trebalo, to je trebalo njima. Ujedinjene nacije su
saučestvovale u genocidu nad Bošnjacima. Srbija je po presudi Svjetskog suda pravde iz 2007. godine također sudjelovala u genocidu nad Bošnjacima. Republika Srpska isto tako. To je trebalo njima. Njima je potrebna katarza da ne budu bilježeni kao genocidan narod. I nama je žao što naše komšije nemaju tu snagu. Međutim, uopće se ne radi o ključnim elementima za budućnost Bosne i Hercegovine. Zašto? Ja vam govorim nešto što nećete čuti putem okupiranog medijskog sistema. Državne televizije vam o ovome neće govoriti što ću vam ja sada kazati. Postoji 15 presuda za genocid na individualnoj razini. 5, odnosno 6 presuda pred Haškim tribunalom i postoji presuda Svjetskog suda pravde iz 2007. godine za genocid, gdje je jasno kazano da je Republika Srpska počinila genocid u Srebrenici. Svi mi znamo, i to ne treba kriti i ne treba ni na koji način umanjivati tu činjenicu. Republika Srpska je genocidna tvorevina. Dokle god postoji Republika Srpska koja je nastala na genocidu, ovdje neće biti trajnog i stabilnog mira. Lažu oni koji kažu da je neusvajanje rezolucije pred Vijećem sigurnosti doprinos miru. To je doprinos produbljavanju segregacije i apartheida nad bošnjačkim narodom. Jedini doprinos trajnom miru jeste da se ukinu entiteti i da se ukine Republika Srpska, koja je na ovaj način nagrada zločincima i nagrada krvnicima. Je li to moguće? Naravno da je moguće. Zašto vi o tome ne možete ništa čuti putem medija? Zato što ovi mediji su velikosrpski mediji, što oni skrivaju ovu istinu da je moguće ukinuti entitete i moguće ukinuti Republiku Srpsku, jer to je jedina pravda i jedina satisfakcija za žrtve genocida i za bošnjački narod. Nemojte nam dolaziti u Srebrenicu da nam se poklonite žrtvama. Nemojte nam pričati šuplje priče o suosjećanju. Jedino suosjećanje koje hoće bošnjačka žrtva jeste ukidanje Republike Srpske. Ništa manje od toga. Jedino je to pravda da ono što je nastalo na genocidu i što nastavlja genocid nad Bošnjacima, što nastavlja ugrožavanje bošnjačkog naroda, da bude ukinuto. Jer samo tako bošnjačka žrtva neće biti uzaludna. Bošnjačka žrtva je uzaludna i nepostojeća dokle god postoji Republika Srpska. A Republiku Srpsku je upravo moguće ukinuti i entitete ukinuti i Bosnu i Hercegovinu napraviti normalnom zemljom u kojoj neće biti kršenja ljudskih prava po osnovu ovih presuda Haškog tribunala za genocid i po osnovu presude Svjetskog suda pravde za genocid. Zašto se to ne realizira? Zašto bošnjačka politika to ne pokreni? Pa zato što se vrlo brižno bdije nad ovom zavjerom, nad bošnjačkom žrtvom, nad pravdom, istinom, nad mirom u Bosni i Hercegovini. Zato što su sve snage uperene da bošnjačkog naroda nestane i da ovdje zavlada velikosrpska i velikohrvatska podjela Bosne i Hercegovine. Međutim, takva sila pravde i morala se usmjerila sada, vezano za 20. godišnjicu genocida u Srebrenici, gdje cijeli svijet svjedoči da je to bio genocid u Srebrenici, a što za sobom mora neminovno povući i zakotrljati ovaj proces ukidanja entiteta, proces ukidanja Republike Srpske, koja, pokazalo se, ne može funkcionirati kao normalna, jer segregira bošnjačku djecu, jer tolerira djelovanje terorističke jedine organizacije u Europi četničkog ravnogorskog pokreta, jer remeti mir, jer proizvodi terorizam, jer maltretira bošnjački narod,
Jer evo sada ovo i oko popisa jesu insistiranje Republike Srpske da se izbriše 230.000 Bošnjaka. Dakle, kada govorimo o 20. godišnjici genocida u Srebrenici, mi moramo govoriti o satisfakciji za bošnjačku žrtvu. Šta je ta satisfakcija? Za nas nije satisfakcija da nam iko dolazi u Srebrenicu iz Srbije i da se pokloni žrtvama, za nas to ne znači ništa. Za nas ništa ne znači da nam se neko izvine. Šta će nama Vučićevo izvinjenje? Nama znači da se pojavi Srbin koji će kazati Republiku Srpsku treba ukinuti u ime srpskog ozdravljenja, jer je Republika Srpska nastala na genocidu. I to je onaj cilj koji treba ozvaničiti, da naše žrtve ne bi bile uzaludne, da se ne bi sva ova priča sastojala samo od naših suza. Mi moramo izboriti budućnost za Bosnu i Hercegovinu, moramo izboriti dostojanstvo za bošnjački narod. E kako bi cijela Bosna bila uspravna, dostojanstvena, ponosna, ko što je u ovoj Mubarek noći ponosna naša draga Zenica. Hvala na pažnju.